generalno drago mi je da smo često na Altini i da se dešavaju ovako lepe stvari i da se ovo naselje koje se nekad zvalo neurbano ili divlje naselje sve više primiče onoj formi kako zaslužuje. I današnja posjeta gradonačelnika i otvaranja ovog privatnog obdaništa koje će opštini Zemun, jedna od najvećih opština u gradu Beogradu, jedna od najvećih gradskih opština, imala je najveći broj neupisanih predškolaca, dece u obdanište i ovaj objekat i objekti koji kao elektronska koja će primiti 300 mališana i ovdje nekih 400. Znači, značajno će se smanjiti taj broj i u planu je za sljedeću godinu otvaranje obdaništa ovdje koje je također na Altini koja je u sivoj fazi. Tako da na taj način bi ovaj deo Zemuna, generalno Zemun i Altina u značajnoj meri sa ovim konceptom privatnih obdaništa i ono što postoji, što sam malo pre rekao, smanjio broj đaka, odnosno predškolaca koji bi trebali da nađu svoje mjesto.